Privreda je, uprkos vanrednom stanju i ekonomskoj krizi, u prvih šest meseci uspešno preležala prvi talas COVID-19, saopšteno je iz Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, jer je, navode, broj otvorenih privrednih subjekata u odnosu na ugašene veći za 6.313, odnosno 18.124, naspram 11.811. Na kraju prve polovine 2020. godine broj aktivnih privrednih društava i preduzetnika u Srbiji bio je 389.644. To je pokazao polugodišnji izveštaj o stanju privrede koji su uz podršku Nemačke razvojne saradnje koju sprovodi GIZ uradili NALED i Republički sekretarijat za javne politike u okviru takmičenja lokalnih samouprava Šampioni preduzetništva 2020. zasnovanog na podacima Poreske uprave i Agencije za privredne registre za period od 1. januara do 30. juna ove godine, navodi se u saopštenju NALED-a. Međutim, i pored pozitivnog salda, pandemija je uticala na smanjenje privredne aktivnosti, jer je registrovano manje otvaranja novih firmi. Od januara do kraja juna otvoreno je za skoro petinu manje nego u istom periodu u prethodnih pet godina. S druge strane, došlo je i do pada brisanja privrednih subjekata za desetinu. To se delom može protumačiti kao rezultat vladinih mera za podršku privredi tokom i posle vanrednog stanja. U aprilu, u jeku epidemije, osnovana su 864 privredna subjekta, četiri puta manje od aprilskog proseka u minulih pet godina. U maju je taj broj bio nešto veći, da bi u junu bilo osnovano 5.365 novih privrednih subjekata, i to je rekord u prethodnih pet godina. U posmatranom periodu gotovo 25.000 preduzetnika koji zapošljavaju oko 17.300 radnika privremeno je obustavilo poslovanje, najviše njih u martu, 10.000.